Na sastanku je iskazano obostrano zadovoljstvo saradnjom Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, kao i spremnost da ona bude unapređena kako bi bio ostvaren i suštinski korak u jačanju strateškog partnerstva. Također ukazano je na značaj bilateralnih ugovora između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata o međunarodnoj pravnoj pomoći u građanskim i krivičnim stvarima, kao i o transferu osuđenih lica i izručenju koji su potpisani u septembru 2022. godine u Abu Dabiju prilikom posete delegacije Srbije predvođene predsjednikom Aleksandrom Vučićem, a koji su počeli da se primenjuju u aprilu 2023. godine. Delegacije dveju država razmenile su iskustva u oblasti izrade propisa, borbe protiv organizovanog visokotehnološkog i drugih oblika kriminala, međunarodne saradnje u građanskim i krivičnim stvarima, sistema izvršenja krivičnih sankcija i efikasnijeg vođenja sudskih postupaka. Sastanku su prisustvovali predsjednica Vrhovnog suda Jasmina Vasović i vrhovna javna tužiteljka Zagorka Dolovac, kao i direktor Departmana za međunarodnu saradnju Ministarstva pravde Ujedinjenih Arapskih Emirata Abdul Rahman Murad Al-Baluši, navodi se u saopštenju Ministarstva pravde.